U drugom poluvremenu u reprezentaciji Sjeverne Makedonije sa brojem 3 Ana Bošeska. U reprezentaciji Bosne i Hercegovine sa brojem 13 Elma Husić i broj 19 Ajla Zukić. Hercegovina, Sjeverna Makedonija. Ola! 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 Ola!
Izađemo!
Izmena u reprezentaciji Sjeverne Makedonije, uključujući broj 9, Hava Mustafa i broj 17, Teodora Dimoska. Igra napušta broj 11, Afrodite Salihi. U reprezentaciji Bosne i Hercegovine, igra napušta broj 7, Marija Ana Melinković, uključujući broj 6, Fadila Mujkić. U reprezentaciji Sjeverne Makedonije igruće napusti broj 21, Elena Petrovska. Thank you.
Beautiful.
17, 18, 17, 26. Idete, pisko, ane, pisko, idete. Ne, pravamo, prezimo, moži. Kada se držiš? Ane, kada se slobom, da si kada ajde? Kava, pozad imaš. Mirno, mirno, ne brzaj! Okreni se, okreni! Vrti se na Tomka, stoj pred igrač! Solice, ajde! Ajde! Ima mokna naša! Ajde, ajde, solice! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Izmena u reprezentaciji Sjeverne Makedonije. Ja na desno, ti lijevo, Škava ide pred vas, plijen. Dobro. Lijem sade, može? Ajde. Igruče na pusti sa Vremosa Markovska, ulazi broj 10, Jana Čubinovska. Jana Rabija, Kava pred njim. Ona pred pale, ti, Jana neka teke tebe. Ajde, idemo u dobro! Ajde, radi! Bravo, bravo! Ajde, kama! Jana, igra! Ajde, stigni! Jana, čuvaj desno! Čuvaj desno, tuka! Ajde! Ajde!
Thank you.
Ajde, navamo, ne tamo, ne. Ajde, Živi, stesni.
Izmjena u reprezentaciji Bosne i Hercegovine u igre broj 18, Senada Muratović. Sjeverna Makedonija 1-0. Gol za reprezentaciju Bosne i Hercegovine postigla je nogometašica sa brojem 17, Ena Tasliđa.
izmena u reprezentaciji Sjeverne Makedonije. Igru napušta broj 7. Maksuti. U igru čuči broj 20, Radica Coneva. Hercegovina, Sjeverna Makedonija, 1-0. Thank you.
Hvala vam. Hvala vam.